سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Poštovani gledaoci, u ovoj emisiji ćemo se osvrnuti na međusobnu komunikaciju između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba. Kroz nekoliko primjera ćemo se, ako Bog da, uvjeriti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nadahnut vahjom od Allaha dželešanuhu koristio najbolje metode komuniciranja kako bi svoju misiju predstavljanja islama što bolje pojasnio. Te metode su danas obrađene i struka je kazala da postoji verbalna i neverbalna komunikacija i da je neophodno spojiti i jednu i drugu vrstu komunikacije kako bi se poruka što bolje prenijela slušaocima. Verbalna komunikacija je u stvari govor, iskazane riječi, a neverbalna komunikacija je sve ono što prati, kao što su gestikulacija, mimika, izrazi lica, intonacija glasa itd. itd. Neophodno je, kako stručnjaci kažu, da se prilikom, recimo, nastavnog procesa ili pojašnjenja određenih stvari koriste obe vrste komunikacije, i verbalna i neverbalna, i tek na taj način možemo postići efekat, zadovoljavajući efekat, i slušaoce uvjeriti u ispravnost svoga stava i svojih riječi. Naravno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio obdaren od strane Allaha dželešanuhu najboljim iskazom, najboljim govorom, najboljim riječima. I sam vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježe i Imam Buharija i Imam Muslim kaže: "Bu'istu bi jawami'il kalim", što bi značilo: "Poslan sam sa jezgrovitim i sadržajnim govorom." Dakle, kažem malo riječi, ali te riječi su izuzetno sadržajne, koncizne, a u isto vrijeme i sadržajne, dakle nose višestruka značenja i jasnu i jaku poruku. Međutim, pored tog aspekta i pored Allahove dželešanuhu, Allahovog vahja i Allahove dželešanuhu, Allahovog nadahnuća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kroz te verbalne iskaze, poslanik sallallahu alejhi ve sellem primjenjuje ove metode koje savremena nauka kaže da su izuzetno značajni prilikom izlaganja neke poruke koju slušateljstvo treba da primi. A to su ove neverbalni načini komunikacije. Mi smo za ovaj put izdvojili samo nekoliko primjera kroz koji se vrlo jasno pokazuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vladao tim vještinama i da je uspijevao poruke islama na najljepši mogući način predstaviti i prenijeti ashabima, naravno oni dalje cijelome čovječanstvu. Jedan od primjera neverbalne komunikacije poslanika sallallahu alejhi ve sellem je gestikulacija. Naime, nekada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to nam ashabi vrlo vjerodostojno prenose, pokazivao rukama, ukazivao na nešto o čemu govori, koristio bi te metode kako bi na što slikovitiji način i što precizniji način prenio poruku islama. Naravno, uz gestikulaciju idu i pokreti tijela, pa za danas možemo navesti primjer koji nam prenosi Abdurrahman ibn Ebi Bekre, a hadis je zabilježen također u sahihima, u vjerodostojnim izvorima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom upitao ashabe: "Ela unebbi'ukum bi ekberil kebair." Abdurrahman ibn Ebi Bekre prenosi od svoga oca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom kazao ili pitao ashabe: "Hoćete li da vam kažem koji su najveći grijesi?" I to je ponovio tri puta. "Ela unebbi'ukum bi ekberil kebair. Ela unebbi'ukum bi ekberil kebair. Ela unebbi'ukum bi ekberil kebair." Nakon tri puta ponovljenog pitanja: "Hoćete li da vas obavijestim o najvećim grijesima?" Ashabi su odgovorili: "Bela ja Rasulallah, hoćemo Božji poslaniće. Kaži nam koji su to najveći grijesi." A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u određenom položaju, naslonjen na svoju ruku, kazao: "El ishraku billah wa uququl validain." Širk prema Allahu dželle šanuhu,
zatim neposlušnost prema roditeljima, a onda pogledajte kako nam ashabi prenose doslovno onakav onaj položaj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kažu: "Uđelese wa kana muttaki'an." Tada se poslanik alejhi selam uspravio, a bio je naslonjen na ruku dotada i rekao: "Ela wa qawlu zur." I lažno svjedočenje. A zatim je ponavljao to lažno svjedočenje toliko puta da su ashabi rekli: "Lejtehu seket." Da hoće prestati. Dakle, teško im je padalo što poslanik sallallahu alejhi ve sellem apostrofira težinu tog grijeha, lažno svjedočenje. Ibn Hajar al-Asqalani rahimehullah kada govori o ovom hadisu u komentaru Buharinog sahiha, kaže da je promjena položaja tijela vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, dakle iz onog položaja kada je bio naslonjen do položaja kada se uspravio i sjeo, da je ta promjena poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem položaja tijela u stvari pokazatelj da želi da naglasi ovo što slijedi, a to je veličina ili težina ovog grijeha lažnog svjedočenja. I to su naravno ashabi tako i razumjeli i to su ashabi shvatali i zato je na njih veliki utjecaj ostavilo ovaj posljednji dio hadisa ili spominjanje ovog posljednjeg grijeha od tri nabrojana u ovom hadisu. Apsolutno, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem koristi ono što se u savremenoj metodologiji nastavnog procesa spominje kao neverbalna komunikacija i u mnogim drugim slučajevima. Recimo, gestikulacija je također primjetna kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ta gestikulacija je također vjerodostojno prenesena nama. Tako u jednom hadisu koji nam bilježi ima Muslim stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El muslimu ehul muslim, la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yakhzuluhu, la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yahqiruhu." Brat musliman je brat muslimanu, neće mu učiniti nepravdu, neće ga ostaviti na cjedilu i neće ga ponižavati. A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao prstom na svoja prsa, wa ashara bi isbihi fi sadrih, pokazao je na svoja prsta i rekao: "Et takva hahuna." Prava bogobojaznost, pravi takvaluk je ovdje. Bi hasbi imri mine šerri en jahkire ehahul muslim. Dovoljno bi zla jednom čovjeku bilo, i nesreće, jeli, kada bi samo ponizio svoga brata muslimana. Svakom muslimanu je zabranjen život, imetak i čast drugog muslimana. Interesantno je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori o unutrašnjem uvjerenju čovjeka, dakle takvaluk ili bogobojaznost, pokazuje prstom, pokazuje rukom, wa ashara ila sadrihi, pokazao je tri puta na svoja prsta i rekao: "Bogobojaznost je ovdje u prsima." Naravno, kada se bogobojaznost nađe u čovjeku, onda se to vidi i na njegovim djelima, na njegovom ponašanju. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada želi da pokaže blizinu dvije stvari koje navodi ili bliskost između dvije stvari, koristi gestikulaciju rukama. Pa recimo kada govori o tome da je on jedan od predznaka sudnjeg dana, malih predznaka sudnjeg dana, s obzirom na to da je posljednji Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjerovjesnik nam kaže: "Ene wasa'atu kehatein." Ja i sudnji dan smo blizu kao ova dva prsta. Wa ashara bi sababati wal wusta. I ashabi nam prenose, pokazao je, kaže, prstom i srednjim prstom tu blizinu vremena između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sudnjeg dana. Također kada govori o osobi koja vodi računa o jetimu, koja skrbi o siročetu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovno istu gestikulaciju pokazuje pa kaže: "Ene wa kafilul yetimi fil dženneti hakeza." Ja i onaj ko vodi računa o jetimu smo u džennetu ovako bliski. I ponovo je pokazao na isti način. Ova gestikulacija je zaista upečatljiva i zbog toga je vjerodostojno i prenose ashabi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi bar na neki način nama približili način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa njima komunicirao, način na koji im je prenosio univerzalne poruke islama, a oni ih upijali. Tako da mi imamo predstavu kao da mi vidimo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako ashabima približava istine islama, istine vjere.
Na vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem je vrlo često se dakle i primjećivalo to kada je ljut ili kada je veseo. Ispoljavao je tu veselost i onda kada bi poslanike kada bi ashabe dočekivao na vratima, recimo. Pa jedan od ashaba, Džerir, kako je to zabilježio imam Tirmizi u Šemailu, u dijelu Šemail Muhammedije, kaže: kada sam primio islam, od tog momenta poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije spriječio da uđem kod njega u kuću i kada bih god ušao, poslanik bi se osmijehnuo. Dakle, zapazio sam da kada bi god došao u kontakt sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, on mi je kroz osmijeh pokazivao da sam dobro došao i ukazivao mi poštovanje. S druge strane, imali smo primjer da poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrazom lica pokaže da je izuzetno ljut, kao što je bio slučaj onog imama koji je dugo učio na sabah namazu, pa je drugi prekidao namaz, nije mogao da izdrži zbog te dužine imama na kijamu, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem žestoko ukorio imama i kazao mu, naravno generališući stvari, inna minkum munafirin, ima vas koji rastjerujete ljude oko sebe. Ali ashabi nam prenose da se na licu vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem primijetilo da je izuzetno ljut. Ta mimika, taj kontakt očima, ta gestikulacija, to uvažavanje prostora među ljudima, a i to je ono što struka spominje kao neverbalna komunikacija, to uvažavanje prostora, odnosno intime čovjeka, je također zabilježeno u hadisima vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Kao primjer možemo navesti hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: la je ummenna rajulu rajula fi baytihi wa la yajlisu ala takrimatihi illa bi iznih. Neka niko od vas ne klanja kao imam u kući drugog čovjeka osim ako dobije njegovu dozvolu. Pazite zaštita intime. Struka kaže da je otprilike nekih 50 cm prostor intime i da sagovorniku ne bi trebalo prilaziti na bliži raspon od toga, jer time zalazimo u njegovu intimu, odnosno zalazimo u prostor koji se podrazumijeva njegovim okruženjem, njegovom intimom. Neka niko od vas ne klanja kao imam drugom čovjeku u njegovoj kući osim uz njegovu dozvolu, kao imam neka na imami. I isto tako, vala jeđli senne, neka ne sjeda nipošto na mjesto na kojem domaćin sjedi, na njegovu fotelju, na njegovu stolicu, u njegov čošak, kutak, osim da dobije izun od njega. Strogo poštovanje intime. Kroz ovih nekoliko primjera, gestikulacija, izraz lica, ponavljanje riječi nekoliko puta, veselost, nasmiješenost i tako dalje i tako dalje, vidjeli smo da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, nadahnut Allahovim vahjom, spaja prilikom komunikacije verbalnu i neverbalnu komunikaciju i na taj način poruku islama ashabima na najbolji način prenosi. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da se okoristimo primjerima iz sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da one koji su uključeni u bilo koju vrstu nastavnog procesa ili prenošenja određene poruke ljudima, da se okoristimo ovim primjerima. A naravno, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prije više od 1400 godina koristi ove metode komuniciranja, a njih nam danas taksativno nabraja i objašnjava struka i kaže da je to nešto što je neophodno u komunikaciji ukoliko želimo da naša poruka dopre do što većeg broja slušalaca i da privuče njihovu pažnju. Te metode vidimo vjerovjesnik davno koristi i na nama je da iz toga izvučemo pouke i poruke. Molim Allaha dželešanuhu da nas na tom putu pomogne. Ekulu kauli hadha wa estagfirullahi li velikum fa estagfiruh, innehu huvel gafurur rahim.